Dobrodošli. Američki predsjednik Joe Biden pozvao je predsjednicu Kosova Vjosu Osmani da učestvuje na drugom samitu o demokratiji. Premijer Kurti, odnosi sa Srbijom mogu da se normalizuju samo uz obostrano priznanje. Poštovani gledatelji, danas je 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, a vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Evropski sistem putnih informacija i autorizacije poznat kao ETIAS bit će funkcionalan tek naredne godine, potvrđena je web stranici ovog sistema. ETIAS je inače trebalo da bude potpuno funkcionalan u novembru ove godine. Prema tekstu o ukidanju viznog režima za Kosovo, koji je usaglašen od strane Evropskog parlamenta i Savjeta Evrope unije, građani Kosova će biti izuzeti od viznog režima kada se uspostavi Evropski sistem putnih informacija i ovlašćenja ETIAS, a u svakom slučaju do 2024. godine. Budući da dolazi do odlaganja funkcionalizacije ovog sistema, a u skladu sa usaglašenim tekstom, Kosovo više nije uslovljeno sa ETIAS-om i vizna liberalizacija bi trebala da stupi na snagu 1. januara naredne godine. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani dobila je danas poziv od predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Josefa Bajdena da učestvuje na drugom samitu demokratije. Kako se navodi u pozivu, predsjednica Osmani je izabrana i nalazi se među 10 lidera koji će biti glavni govornici na plenarnoj sjednici, tokom koje će biti istaknuta uloga demokratije u stvaranju stabilnih institucija. Samit o demokratiji, kako se navodi na sajtu predsjednice Kosova, organizuje se na inicijativu Bijele kuće, koja nastoji da istakne uspjeh demokratije u korist građana, kao i da se suoči sa najtežim svjetskim izazovima. Drugi ekonomski forum u organizaciji Delife ekonomskog foruma i Grčke poslovne asocijacije održava se danas u Skoplju na temu prosperitetu u vremenima prekreta. Premijer Kosova Albin Kurti između ostalog rekao da do pune normalizacije odnosa sa Srbijom možemo doći samo uz obostrano priznanje. Ekonomski forum je otvorio premijer Sjeverne Makedonije Dimitar Kovačevski, a najavljeno je učešće više političara, među kojima su premijeri Kosova i Crne Gore, Albin Kurti i Dritan Avazović. Govoreći o odnosima sa Srbijom, premijer Kurti je naveo kako oni nisu stabilni i da se moraju normalizovati, što se može postići uz obostrano priznanje, što su rekli i predsjednik Biden, državni sekretar Blinken i njemački kancelar Scholz. Naredni sastanak između predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i kosovskog premijera Albina Kurtija predviđen je za 18. mart u Skoplju, kada u posjetu Sjevernoj Makedoniji dolazi Evropski komesar za spoljnu politiku Borrell. Inače, na panelu godinu dana kasnije uticaj ruske agresije u Ukrajini na jugoistočnu Evropu, zamjenik ministra za Evropu i vanjske poslove Artemis Malo i ambasador Francuske, Grčke i Švedske razgovaraće o uticaju rata u Ukrajini na nacionalnom i regionalnom nivou i budućim mogućim scenarijima. Poslije samita u Tirani na temu pristupanje Balkana Evropskoj uniji, ovo je drugi panel na kome će se razgovarati o ključnim tačkama samita i njihovom uticaju na budućnost regije. Američki State Department pozdravio je razgovor u Briselu između premijera Kosova Albina Kurtija i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, ali prema Vašingtonu predstoji težak posao. U saopštenju za javnost i Department je naveo da je uspostavljanje asocijacije i dalje ključno za izgradnju budućnosti Kosova kao suverene multietničke i nezavisne zemlje integrisane u euroatlantske strukture. Kurti i Vučić su se na sastanku 27. februara saglasili da nema potrebe za daljim pregovorima o prijedlogu Evropske unije. Evropska unija je saopštila da su strane izrazile spremnost da rade na implementaciji ovog prijedloga koji ima za cilj da ih dovede do pravno obavezujućeg sporazuma za punu normalizaciju odnosa. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Kosova i Srbije Miroslav Lajčak, nakon razgovora sa američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom, naveo da je neophodna primjena svih do sada postignutih sporazuma. Nakon sastanka na najvišem nivou, zamjenik pomoćnika državnog sekretara Gabriel Escobar i Lajčak su se sastali kako bi koordinirali naredne korake prije sljedećeg sastanka, napisao je Lajčak na svom Twitter nalogu, dodajući kako je postignuta saglasnost o značaju postizanja sporazuma o modalitetima implementacije. Lajčak se sastao i sa zamjenikom premijera Kosova Besnikom Bislimijem i sa ciljem da se, kako je naveo na svom Twitter nalogu, garantuje da će sve što je dogovoreno biti isprovedeno.
42 ljude stradalo je u teškoj željezničkoj nesreći u Grčkoj. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani i premijer Albin Kurti su izrazili saučešće u svoje i u ime naroda Kosova. Predsjednica Republike Kosova Vjosa Osmani je, izražavajući saučešće, između ostalog navela da su naša srca uz narod Grčke nakon željezničke nesreće i tragičnih gubitaka života, dok je povrijeđenima poželjela brz oporavak. I premijer Albin Kurti je u objavi na Twitteru izrazio najiskrenije saučešće porodicama nastradalih. Međugradski putnički voz koji je vozio iz Atine za sjeverni grad Solun sudario se velikom brzinom s teretnim vozom izvan grada Larise u središnjoj Grčkoj sinoć. No uzrok najsmrtonosnije željezničke nesreće u Grčkoj u posljednjih nekoliko desetljeća ostao je nejasan. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić povodom Dana nezavisnosti jutro su položili cvijeće na mezarju Kovači i odali počast braniteljima Bosne i Hercegovine i prvom predsjedniku predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine i vrhovnom komandantu armije Republike Bosne i Hercegovine Ali Izbegoviću. Bosna i Hercegovina danas obilježava Dan nezavisnosti. Obilježavanje 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine započelo je jutros podizanjem državne zastave na Sarajevskom brdu Hum uz intoniranje himne. Nakon polaganja cvijeća na šehidskom mezarju Kovači, član predsjedništva BiH Denis Bećirović je istakao da je 1. mart jedan od najznačajnijih datuma u 1000-godišnjoj historiji BiH. Danas je jedan od najvećih datuma u 1000-godišnjoj historiji države Bosne i Hercegovine. Malo je država na svijetu koje su stekle nezavisnost sa tako velikom podrškom stanovnika na referendumu za nezavisnu i suverenu državu kao što je to bilo sa Bosnom i Hercegovinom. Odgovorno tvrdim da nije bilo opstrukcija u pojedinim općinama Bosne i Hercegovine, ta blizu dvotrećinska većina za nezavisnu, suverenu i nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu bi bila još veća. Zašto je ovo veliki dan? Pa taj datum i demokratsku volju građana Bosne i Hercegovine priznala je cijela Evropa i cijeli svijet. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić kazao je danas ispred vječne vatre u Sarajevu da je Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine na neki način proistekao iz 25. novembra Dana državnosti BiH. Mi se danas borimo istovremeno za neku vrstu normalnosti, a paralelno s tim i dalje traje odbrana od ovih napada koji su samo promijenili formu. Nisu to više tenkovi, topovi, kamen, noževi, puške, ali i dalje taj pritisak politički traje na Bosnu i Hercegovinu. Ne bi li, iskreno da vam kažem, to je moj utisak, ne bi li mi digli ruke od Bosne i Hercegovine? Ali to je uzaludan posao, uludo je to očekivati. Ja kažem, ja mogu govoriti bar u ime svog okruženja nekog ljudi koje ja znam i koje sreće. Mi nikad nećemo odustati od Bosne i Hercegovine, šta god da je i kako god da je. Mi od nje odustati nećemo. Dan nezavisnosti se slavi u jednom dijelu Bosne i Hercegovine, entitetu Federacija BiH, gdje je neradni dan, dok je u drugom entitetu RS-a radni dan. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Savo Minić ispratili su iz Bjeline kamion sa humanitarnom pomoći građanima Turske pogođene u nedavnom razornom zemljotresu. Narod Bosne i Hercegovine šalje 20 kamiona pomoći prijateljskom turskom narodu u najugroženijim područjima pogođenim zemljotresom. Preko 430 tona pomoći, prije svega hrane, ali svakako i čebadi koja se nalazi u okviru ove pomoći. Ono što je bilo važno vezano za ovu pomoć je da aktivnosti koordinišemo sa Republikom Turskom, sa ambasadom Republike Turske i sa turskim konzulatom u Banja Luci, kako bismo tačno znali šta je to trenutno neophodno za stanovništvo u Turskoj, s obzirom da oni sad ulaze u jednu drugu fazu sanacije. Svaki komad i ove robe, ovog proizvoda koji je u konvoju od 20 šlepera, bit će iskorišten do krajnjeg korisnika. Također mogu da kažem da živimo u jako teškim vremenima, vremenima kada svaka organizacija, svaki pojedinac, institucija koja se odaziva ovakvom pozivu, kada treba pomoći drugim ljudima u nevolji, šalje jedne dobre vibracije, jednu dobru energiju. Snažni zemljotresi pogodili su Tursku 6. februara. Potresi su se osjetili u susjednim zemljama, najviše u Siriji, u kojoj je poginulo nekoliko hiljada ljudi. Broj poginulo u Turskoj premašio je 42 hiljade ljudi.
Na Kosovu sutra kišovito uz temperaturu od 5 do maksimalnih 11 stupnjeva Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti, informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.